E, vraćamo se u halu Duško Radović za finalni duel ovog turnira. Kvalifikacija. Znači, sa jedne strane imamo sudar neporaženih ekipa. Domaći trijumf koji je upravo došao do vodstva i prvih poena preko Aleksa Markovića. I odmah ukradena lopta i novi poen ovoga puta je tu bio Viktor Tašić. S jedne strane imamo trijumf koji je zabeležio dva ubedljiva trijumfa do sada i Majdanpek koji isto bio odličan do sada, pre svega zbog dobre igre ovog momka Igora Izbonara. Dobra finta sada, ide na ulaz, dobra asistencija pod koš. Isteklo je vreme za napad. Prva ofanzivna sekvenca za Majdanpek je prošla odličnom odbranom domaćina. Dakle, finale imamo dve neporažene ekipe do sada. Odličan prodor, fenomenalan prodor. 6-0 za minut 20 sekundi. Odlično otvaranje utakmice trijumfa i oni nastavljaju istim metodama koje su dobili prethodne dve. Jaka odbrana. Pressing preko celog terena koji uglavnom vodi do ukradenih lopti i laganih poena iz tranzicije. I ovaj napad su uspeli da odbrane konačno gosti iz Majdanpeka. Odlična, fenomenalna odbrana, nova ukradena lopta. Lagani poeni u kontri su izostali, ali ofanzivni skok je tu i Aleksa. Novi ofanzivni skok i evo konačno poena. Sa brojem 15 je to bio. Uglješa Perković, 8-0 serije u prva dva minuta. Izvrstan početak trijumfa, mora se priznati. Odličan napad. Igor Izvonar se snašao ispod i upisao svoje prve poene. 8-2 je. Počeli su malo bolju odbranu da igraju šakaši iz Majdanpeka. Ali trijumf ne odustaje od presinga preko celog terena. Izvonar je prenao loptu lakše nego inače. Ide na ulaz. Ostaje kratak na polaganju. Ukršeni dvokorak Marković, ali ovo ne ide. Odlična odbrana centra gostiju. Pitanju je Aleksandar Srbu. Prva rampa za njega u ovom derbiju. Dobra finta, nije pogodio. Tamo Tašić. Ali je loptu košu, na kraju snaši su se igrači trijumfa i došli do 10. poena. Uskoro će da zamena petorki. Izvonar je prodao jednu loptu sada. Evo tehničkog tajmauta. Odlično otvaranje utakmice trijumfa za sada. Primili su 2 poena za 4 minuta, dali su 10. Tehnički timeout. Podsetimo, ovu utakmicu će odlučiti o tome ko će iz ove grupe, iz grupe koja se igra u hali osnovne škole Duško Radović, ko će igrati finale, to je protiv pobednika kvalifikacijonog turnira u školi Mika Antić. Tamo je prema informacijama koje smo dobili jako gusto, svako pobeđuje svakog, evroligaški kalibar. Novi napad trijumfa,
pokušao je igrač sa brojem 12, Tašić, međutim promašio, ali ofanzivni skok je ono što sada daje šansu triumfu. Za tri poena cepa mrežicu. Ovo je druga trojka bila na turniru. Strelac je bio igrač sa brojem 17, što je čudno jer broj 17 nema u protokolu, ali nastavljaju da igraju odbranu igrači triumfa. Njih takve tehnikalije ne zamaraju, ne smetaju. Oni samo igraju jednostavno košarku. Odlična odbrana sada Miloša Jovanovića. Izblokirao je šut Luka Petkovića. Trajilović hvata Jovanovića. Idem sada malo više prostora za tranziciju. U kontri polaganje nije pogodio Danilo Čarapić. Sada prilika za rekontru. Dobar pas unutra i za malo 2 plus 1. Na liniju penala ide Petar Nikolić. Prvo bacanje mu izašlo iz obruča. Drugi put nije ponovio tu grešku. 1-2. 14-2 je na 2 minuta do kraja prve četvrtine. Fenomenalan pressing i za malo ukradena lopta tamo. Saje Nedovića. E, sada je definitivno ukrao loptu za svoj tim. Novi skok u napadu. Konačno je kapiten Majdanpek uspio da iskontroliše skok u odbrani. Trajilović ide napred. Ovo mora biti faul. Izgubljena lopta za Majdanpek, dobar defanzivni pressing pri izvođenju svakog auta, svakog pokušaja prenosa lopte na protivničku polovinu. Sa brojem 17 Ristić je uneo dosta još energije i živosti u odbranu triumfa. Prekršaj pri prenosu lopte. Ima još mali faulova do bonusa. Šarkaši triumfa. Trajilović na polaganju, ostao je kratak. Kao da se uplašio od rampe Ristića koji je dobar defanzivac. Ide Nikolić, težak šut. Pogodio je ovo. 16-2, 7 sekundi do kraja prve četvrtine. 5. Neće imati vremena da šutiraju gosti. Neumoljivi pressing domaćih košarkaša koji dovodi do ovog velikog vođstva za sada. 16-2 na kraju prve četvrtine. Počinje druga četvrtina ovog za sada. Rezultatski neočekivano lakog derbija za triumf. Nova greška. Međutim, ispravio se Igor Izvonar. Naše Aleksandra Srbula iznudio faul i bit će dao slovo na bacanja. Moramo priznati,
jako neočekivano rezultat za sada. Nadamo se da će ekipa Majdanpeka da se defanzivno i ofanzivno popravi. I da će unese malo egala u ovu utakmicu, u ovaj derbi, finale. Dobra finta Markovića, međutim ušao je među tri protivnička defanzivca i izgubljena lopta je bio logičan scenario. Odlična odbrana, međutim povratio je posed Marković, ide napred, ide do kraja i poentira. 18-2, raste razlika. Ide Izvonar do kraja i evo prvih njegovih poena na ovoj utakmici. Ono što je falilo njegovom timu u prvoj četvrtini. Njegova ofanzivna rola. Evo ga, sada je pokupio jednu loptu i vodi novi napad Majdanpeka. Međutim, odlično odbrane igraju i Nišlije. Ide kontra. 4-0. Cela petorka trijumfa ispod koša, čeka asistenciju. A naspram sebe ima jednog defanzivca, to ovog dečka. Ne može on sve sam. Srbur pokušao da unese protivničkog centra u koš, ali nije uspeo. Lopta će i dalje biti za Majdanpek. Novi posjed. Da. Nova greška, nominalno gostuju, ide do kraja i rešava ovu situaciju Viktor Tašić. Vrlo lagano. Nova izgubljena lopta za Majdanpek. Za sad ovo baš i ne odaje utisak onoga što je trebalo da bude derbi. Tašić, dobar pas dole, snašao se. Njegov saigrač, težak šut, nije pogodio. Bori se s brojem 15. Perković i dalje lopta za trijumf. Marković je do kraja, igrali su nogom defanzivci, vidjet će novi posjed za domaćina, za Niški trijumf. Bio je to fenomenalan prodor Tašića, međutim ostaje kratak malo na polaganju, ukrao loptu, probao opet, nije prošlo i dalje lopta za trijumf. Aleksa Marković, težak šut, ni ovo ne ide. Komšu su uspeli da uhvate defanzivni skok. Košarkaši Majdanpeka. Tašić krade loptu i lagano polaganje za Aleksu Markovića. Time-out mora da traži gostujući trener Nikić Miloš. 20 razlike je na 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Došlo je do one hokejaške promene petorki i nastavlja se meč. Trejlović je napred. Nisu uspeli da zadrže kontrolu nad loptom košarkašima Majdanpeka. Nova ukradena, fenomenalan pas. Kratak je bio ovaj šut Petra Nikolića, ali
Na ovakvoj odbrani bi i Crvena zvezda Dejana Radonjića pozavidela Niškom trijumfu. Lopta sa strane za Majdanpek. Šansa da uhvate neki rezultatski priključak, koliko toliko. Evo Miloša Jovanovića, kapitena. Fauliranje. Novo pogrešno dodavanje gostujućih košarkaša. Ipak treba imati u vidu da su ovo sve mladi momci. Rođeni posle 2005. godine, fenomenalan prodor. I koš i faul Ristića. Fenomenalna partija za njega, pogodio jednu trojku. Promašio Ristić bacanje, ali je došao do skoka. Još jedan šut, još jedan skok u napadu, još jedan šut. E, konačno su uhvatili loptu sada. Kaši Majdanpek, ali izbijena im je velika borba na sredini terena i mrtva lopta. Biće posed. Ide kapitan Jovanović na polaganje. Ostaje kratak, možda je bio i faul, to nije bitno sada. Još jedna lagana kontra, neće stići ovo Nikolić. Ipak je uspio da vrati loptu. Traži Ristić loptu za tri da odapne još jednom. Hoće li? Naravno da hoće. Nije ovoga puta pogodio. Jedan od vas na njegove trojke na ovoj utakmici, a kapitan Jovanović je dohvatio loptu. Ide već napad Majdanpeka, ide do kraja Jovanović, ovoga puta je pogodio. Poslednji minut prvog poluvremena. Kakav backdoor, fenomenalan pas. I to bio Vuka Gocića za Vuka Petković, za njegovog imenjaka. Baš ne ide nešto na ovoj utakmici. Ništa ne polazi u drugom košarkašima Majdanpeka. Dosta lopti su izgubili. Ali opet mora se napomenuti da je to zasluga odlične odbrane domaćina. Sada dobra odbrana i gostuju. Ima još jedna sekunda i nema vremena. To je to. Po prvih 16 minuta igre 28-6. Neočekivano lak zadatak za sada za trijumf. Počinje drugo poluvreme. Momentalno ukradena lopta Ristića za trijumf. Međutim, ostaje on kratak na polaganju. Ali je opet ukrao loptu. Ide polu kontra, odličan pas, dobra finta Markovića, još jedna, step back, nije ovo prošlo, uhvatili su košarkaši Majdanpeka loptu. Opet je bio agresivan Ristić u odbrani, ali nije uspio da ukrade loptu. Ide do kraja, Čarapić, desetka Majdanpeka i pogodio je. Smanjuje na 20 razlike.
Dobar pas, odličan pas je to bio Viktora Tašića za Aleksu Markovića koji pogađa. Pričao sam malo pre s Aleksom, njegov omiljeni igrač je Andrej Iguodala. Zato i ne čudi kako toliko dobru odbranu igraju šakaši Triumfa. Evo sada konačno jednog ofensivnog skoka za goste. Bio je to kapiten Jovanović i on je fauliran Igor Izvonar, koji je bez poena za sada. Bio je najbolji strelac svog tima u prethodne dve utakmice. Ide Jovanović, napada, težak šut, odlična odbrana. Odlična odbrana Triumfa. Zadržat će posjed lopte gosti, ali teško dolaze do poena. Uvek je igrač tu pored njih. Sve su ovo teški šutevi. Novi ofenzivni skok. Izbijena lopta. Ostalo je u posjedu Majdanpeka. Ide Izvonar za dva. Nije pogodio. Sada su uhvatili defenzivni skok. Domaćini idu u kontru. Evo Markovića na polaganju. Dobro ga je ispratio Izvonar. Odličnu odbranu je odigrao. Ristić, ni on ne pogađa, hvata Izvonar i kreće napred. Izgubio je loptu sada Džanan Musa Majdanpeka, novi laki poen u kontri i time out traži trener Nikić. Ne izgleda ovo dobro za njegovu ekipu za sada. I dalje teško dolaze do poena. Može li ovaj timeout da trgne malo ekipu Majdanpeka, da vidimo nešto od derbija ove kvalifikacione grupe? Ne, ne, ne. Ristić je presekao dodavanje i onda je uspeo da izvadi tu loptu iz auta, da pogodi kapitena gostu i da zadrži posjed za svoju ekipu. Za dva poena, igrač brojem 12 nije pogodio, hvata Jovanović i ide Majdanpek. U polu kontru Izvonar, zastoje, ide napred, fenomenalno, evo njegovih prvih poena. Odličan pas za Marković unutra, fenomenalan backdoor. Prolaze kako žele kroz odbranu gostiju niški košarkaši. Evo sada neke polu kontre, prilika da dođu do poena košarkaši iz Majdanpeka i bit će dva bacanja za Danila Čarapića. Jedno je pogodio Čarapić, lagano kreću u napad niški košarkaši. Za dva Petar Nikolić ne, ali Marković uhvatio loptu i pogodio za novih maksimalnih plus 23. Jovanović gubi loptu. Tašić je napred, sam nije završio, ali tu je Aleksa Marković, najbolji strelac svog tima na ovoj utakmici. 36-11, ide Izvonar, fauliranje. Ne, ne, ipak su koraci bili. 36-11 je i posed za Triumf. Ajde napred, nema šta, idemo.
Ide Tašić, prošao, fenomenalni ukršteni dvokorak. Kakva majstorija Viktora Tašića. Asistencija za Izvonara ka Trajiloviću. Konačno, eto, malo laganih poena. U ovoj četvrtini su mnogo bolji ofanzivno gosti, ali odbrana im i dalje škripi dosta. Sada je promašio otvorenu trojku. Dušan Ristić. Tako je probao, bio je sam. Pogodio je već jednu. Na drugoj strani je fauliran Izvonar. Akcija za Jovanović i lagani poen za kapitena Majdanpeka. Naši su neki ofanzivni ritam. Ostigli duplo više poena nego u celom prvom poluvremenu. I evo sada i malo bolje odbrane. Ne odustaju od presinga domaći košarkaši. Fenomenalan potez. Kakvi su ovo napadi niški košarkaša koji Ristić nije uspio da završi pa jedni mali. Fenomenalan napad Ander je ovo bio Viktora Tašića. Nije uspio da završi, ali fenomenalna akcija sada. Malo i revijalno. Igraju domaći košarkaši. Odličan give and go. I dva basanja će imati desetka. Najdam te kad to je Čarapić. Siguran prvi put. 38-16. Pa izašao tvoj čovječe. Izborio se Tasi za defanzivni skok. Pronašao je sa igrača pod košem. Međutim, težak je to pas bio. Izvonar je došao do lopte i daje kapitenu. Kreću u polu kontru. Vjerojatno poslednju u ovoj četvrtini gosti. Presing na Izvonaru koji prolazi, kreće napred, dobra asistencija za Trajilovića, neće ovo proći, tri igrača su bili oko njega. Još tri sekunde, isteklo je vreme. U poslednju četvrtinu ulazimo sa 22 poena prednosti za domaćina. Počinje poslednja deonica, sva je prilika da su košarkaši Trijumfa zapravo već završili posao i obezbedili plasman u finale ovih niških kvalifikacija u Miki Antiću, osnovnoj školi u Durlanu. Danas popodne. Ali budite sigurni da će košarkaši Majdanpeka da se bore do poslednjeg atoma snage. Ipak je ovo i njima treća utakmica danas. Svi deluju poprilično umorno, ali igra se i dalje dobro, odbrana, Trijumf ne odustaje i na 22 razlike 7 minuta pre kraja. Nova ukradena lopta i novi posed za njih. Tašić je prenao loptu, jako sigurno pronašao je Ristića za tri, dobra finta, ide
na ulaz. Odlična odbrana kapitena Jovanovića. Izvonar je prenao loptu našo Jovanovića, koji će imati dva penala. Jedan od dva kapitena, Majdan Pekali su njegovi saigrači pokupili loptu, imaće još jedan napad. Ide Jovanović opet odličan potez. Međutim, solidna odbrana i nije uspio da završi ovo polaganje. Sa druge strane već kreću u polu kontru igrači Triumfa. Dobra finta, Ristića opet za tri. Nije pogodio ovoga puta. Hvataju loptu i malo se čini da ubrzavaju ritam šarkaši Majdanpeka. Evo još jednog lakog poena za njih. Postigao je da ga je Danilo Čarapić, smanjio na 19 razlike. U drugom poluvremenu mnogo bolje igra šarkaša Majdanpeka, pre svega defanzivno. Manji broj poena su primili. Pronašli su neke ofanzivne opcije. Ali opet to neće biti dovoljno. Snašu sada lagano. Je stigla lopta do Izvonara koji je rešio ovo. Mislim da je njegov šesti poen danas. Pogrešio je Vuk Petković u prenosu lopte. I bit će sada timeout za Triumf. Na 4.53 do kraja utakmice. Vraćamo se ovoj borbi za finale. Biće još slobodnih bacanja za Majdanpek. Oni su naši neki ofanzivni ritam. Trude se, požutvovani su u ovoj četvrtini, ali čini se da možda i neće imati dovoljno vremena na prave potpuni preokret. Čarapić ide na liniju penala. Prvo je pogodio. Dobar je on bio na ovom meču. Dva od dva, smanjuje na 38-23 na 4 minuta do kraja. Ide Tašić, fenomenalna asistencija i Aleksa Marković nastavlja da rešeta koš na jedan peka. Fenomenalna all-around partija iza njega danas. Brzi poeni na drugoj strani, brzi centar. Trajlović je na asistenciju. Odlična rampa sada centra Majdanpeka, ide odmah kapitan Jovanović u kontru, Trajlović, dobar pas. Nema gde tu da se prođe. Promašio Izvonar polu distancu sa čevanog auta, ali zadržat će njegove ekipe posled lopte. 3 minuta do kraja, 15 razlike za domaćina. Jovanović, kapiten, leđima će napasti, dobar pas za tri poena, ali sa zvukom sirene nije ovo prošlo. Ide već kontra na drugoj strani, Aleksa Marković lagano rešava ovo, 42-25. Ide brzo Jovanović i pogodio je pod faulom. Daj mu lepo loptu u grudi, šta mu daješ, da se sabija po ljubu.
Imaće dodatno bacanje kapiten gostiju na 2.26 do kraja. Smanjio je na 14 razlike. Da su od samog početka meča igrači iz Majdanpeka igrali ovako kao što igraju trenutno u drugom poluvremenu, drugačije bi to priča bila. Ovako, sva je prilika da će biti pobeda za Triumf. Napad je za Majdanpek, ne odustaju od presinga preko celog terena. Novići košarkaši, to je i formula koja mi je donela uspeh do sada na ovom turniru. Fenomenalan dribling sada. Mora da je bio faul nad Gocićem. To je bio Čarapić, ide kontra, nije pogodio Risić, ali hvata Aleksa Marković. I iz kornera za tri, kratko. Ali izborili su se domaći igrači za još jedan napad. Dobra finta sada. O tablu ne ide, ovo hvata centar Majdanpeka i ide kontra. Čarapić, visok luk, o tablu ne ide, ovo Srbu s faul. Ide ovo. Uspjeće košarkaši Majdanpeka malo da poprave utisak iz prvog poluvremena, kada su gubili, podsećam, 28-6. Mnogo su bolji u drugom poluvremenu. Zaslužili su da se bore za to mesto u finalu. Nije pogodio Srbu, ali je tu zato Izvonar. Za 3 poena sada i pokušao Čarapić. Nije pogodio, bore se za loptu košarkaši Triumfa. Ide nova kontra, Aleksa Marković. Otvoreno je put do koša, nije pogodio, ipak dobra odbrana Srbova. Ide kontra, Izvonar, kasnije dodavanje, ide do kraja i polaže. Popravio je svoj košgetarski učinak koji nije bio na nivou prethodnih utakmica u prvom poluvremenu ovog meča. Ali neće to biti dovoljno. Ristić, izlazi ovo lopta i koša. Hvata Izvonar, kreće napred i ide coast to coast. Nije uspio da završi. 5 sekundi do kraja, to je to. Triumf sa 3 pobjede ide u finale. Konačan rezultat 42-32. Fenomenalna utakmica. Ovi momci su budućnost srpske košarke. I ne samo košarke.